I otkriće se tada slava Gospodnja. Evo, djevica će začeti i roditi sina. Nadjenut će mu ime Emanuel. Bog je s nama. Jer dijete nam se rodilo. A mi sina dobismo. Ime će mu biti savjetnik, Divni, Bog silni, Knez mironosni. U tom istom kraju boravili pastiri, noću su bdjeli nad stadom svojim. I gle, odjednom im pristupi anđeo Gospodnji. ne bojte se, donosi vam evo radosnu vijest. Danas vam se u samom Davidovom gradu rodio spasitelj, Spasitelj, Krist Gospodin. Isus Krist. Jedinorođeni sin Božji. jedini nas može spasiti. Od naših grijeha i naše tuge. rodio se. Da se mi rodimo ponovo. Ako ga volimo, sjećamo se. Slijedimo ga. Raduj se, Raduj se. Silno se radujte. Danas se vama A i meni. i svima nama rodi spasitelj.